31. maja prošle godine 2019. odlukom Vlade Republike Srbije naša škola, Visoka strukovna škola za vaspitače iz Pirota, Visoka primenjenih studija iz Vranja i Visoka tehnička iz Niša su integrisane u Akademiju tehničko-vaspitačkih strukovnih studija. Kako je sama odluka stupila na snagu 8 dana po donošenju odluke, nije bilo izvodljivo dobiti PIB, matični broj i sve ono što je potrebno registrovati akademiju za tako kratko vreme, pa smo se prošle godine, iako je škola bila već u akademiji, predstavljali javnosti, odnosno budućim studentima, kao visoka škola. Tako da je sada ovo prvi put da nastupamo kao Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija, s tim što moram reći da u ovom momentu mi raspisujemo, odnosno raspisali smo konkurs za upis na osnovne i na master studije. Prvi put radimo online prijavu kandidata koji žele da upisu našu školu, s tim što oni koji se prijavljuju online na sam dan polaganja i prijednog ispita imaće proveru muzičkih i govornih sposobnosti koje su inače eliminacionog karaktera, odnosno potrebno je određeni stepen razvijenosti muzičkih sposobnosti kao i govornih da bi kandidat pristupio polaganju testa i srpskog jezika i testa opšte informisanosti. Takođe, ono što je novina jeste da prvi put, obzirom da nam je sedište Akademije u Nišu, 22. 23. i 24. juna je prijava kandidata i u Pirotu i u Nišu u Visokoj tehničkoj školi, a 26. juna je prijemni ispit gde će se polaganje raditi kako u Pirotu, u odseku Pirota, odnosno ovde u školi, tako i u odseku u Nišu, odnosno u Visokoj tehničkoj školi u Nišu. Svi oni, znači, koji su iz Niša, neće morati fizički da dolaze ovde, bar kada je u pitanju u ovom momentu prijava ispita i polaganje samog prijemnog ispita, kako za osnovne, tako i za master studije. Za master studije studenti se prijavljaju 6., 7. i 8. jula, a 10. jula je preliminarna rang lista na osnovu koje posle ide i konačna, a i upis na master strukovne studije. Naravno, specijalističke studije, oni koji su pisali do prošle godine, oni imaju rok još uvek da ih završe i te specijalističke studije su studije drugog stepena kao i master strukovne studije koje smo počeli upisujemo od prošle godine, a mi nismo kreditovali specijalističke strukovne studije ove godine jer su one vraćene, odnosno prebačene sa drugog na prvi nivo obrazovanja, tako da mi više ne upisujemo specijalističke studije. Ove godine je i broj budžetskih mesta smanjen. Do prošle godine smo upisivali 60 studenata na budžetu, na osnovnim studijama. Ove godine je to broj od 45 na budžetu. Tako da, eto, ako ste kreativni, želite da radite sa decom i da razvijete kritičko mišljenje kod dece, prijavite se i dođite kod nas.